Poštovani slušalci, ukoliko želite da saznate kako će planete i zvezde biti naklonjene Srbiji, regionu i svetu u narednih pola godine, na pravom ste mestu. Ja sam prognostičar mundane astrologije Velimir Remić. Dobrodošli. Na Vidovdan 28. juna otpočinje Marsovo putovanje kroz znak vatrenog i kardinalnog ovna. Kao što mnogi koji prate astrologiju znaju, Mars će biti u fazi retrogradnog kretanja od 10. septembra do 14. novembra, te će zbog toga ostati veoma dugo u prvom polju prirodnog horoskopa. Ulazimo u period pojačanih napetosti na globalnom planu, ratnohušačke retorike, a bit će i vremenskih nepogoda i eskalacije sukoba u onim područjima koja već duže vreme imaju nerešene konflikte. Pred nama je jedan prilično izazovan ciklus, pa je svako od nas dužan da se pripazi i izbegne izlaganje rizicima, posebno da se čuvate putovanja u područja koja su nestabilna. Na ličnom planu treba da se pripazite opekotina i posekotina, te da izbegavate brzoplet od donošenja važnih odluka. Preporučujem svima da izbegavaju koncertne gužve i utakmice na kojima može doći do masovnih tuča i povreda. Svaki pojedinac treba da bude umereno fizički aktivan dok Mars transitira znakom ovna, dakle tokom čitave 2020. godine, jer ćete na taj način kanalisati višak energije. U suprotnom, moguće su brojne neprijatnosti zbog energetskog disbalansa. Planeta Mars u znaku ovna će biti sve do 7. januara 2021. godine. Vojska, policija i službe bezbednosti imaće pune ruke posla. Osim sporadičnih obračuna iz vatrenog oružja, aspektovani su nemiri širom sveta, provokacije kao i agresivnost kod ljudi koji će u masama protestovati boreći se za svoja prava. Kada je reč o Srbiji, Mars u znaku ovna ukazuje da su mogući problemi na Kosovu i Metohiji. Aspektovano je podmetanje požara, zastrašivanje iz vatrenog oružja, kao i problemi u vezi sa nelegalnom sečom šuma. Naime, mogući su incidenti zbog Albanaca koji će krijumčariti drva iz srpskih šuma, pa može doći do upotrebe vatrenog oružja. Horoskop ukazuje da može doći do novih provokacija pripadnika jedinice ROSU u južnoj srpskoj pokrajini. Aspektovano je zaoštravanje situacije u vezi sa našom imovinom na Kosovu i Metohiji. Marsov tranzit kroz znak ovna pokazuje da će Srbija biti suočena s velikim pritiscima, ali i provokacijama, kako preko Kosova i Metohije, tako i preko Crne Gore. Zbog naglog širenja koronavirusa može doći do donošenja određenih mera i restrikcija, što može izazvati bunt građana, a posebno u Beogradu tokom jula meseca. Apelujem na sve učesnike u saobraćaju širom Srbije da budu maksimalno oprezni, posebno tokom prve polovine jula meseca, i da izbjegavaju brzu vožnju. Roditeljima upućujem apel da deci zabrane vožnju motora, kao i brzu vožnju automobilima, kako bi sačuvali svoje, ali i tuđe živote. Ovo je period sa jakim adrenalinom, pa će mladi ljudi biti veoma energični i skloni incidentima, posebno u vezi sa kolima i motorima. Nažalost, bit će i mnogo saobraćajnih nesreća u kojima čitave porodice mogu biti izložene opasnostima zbog neprilagođene brzine na putevima. Budite odgovorni i sačuvajte živote. Ukoliko treba da idete na godišnji odmor van Srbije, budite spremni da čekate na granicama, jer je Merkur retrogradan, tako da su neizbežne velike gužve, ali i pad sistema na određenim terminalima. Za vreme retrogradnog kretanja planete Mars kroz znak ovna može doći do neprilika na građevinskim lokacijama gdje se izvode određeni građevinski radovi. Tako da ukoliko spadate u kategoriju onih fizičkih radnika koji su zaposleni na građevini, budite maksimalno oprezni. Tokom čitave 2020. godine, ali posebno od 10. septembra do 14. novembra, tada su mogući incidenti i neke nemile scene na građevini.
Mars će tranzitirati kroz četvrto polje Amerike i Crne Gore, tako da će te dve zemlje biti suočene s velikim izazovima kada je reč o protestima i nemirima na ulicama. Moguć je izlazak i vojske na ulice. Opasnost od izbijanja požara je velika, pa će i vremenske nepogode dodatno zadati udarce ovim državama. Nestabilnost je aspektovana i na relaciji Izrael-Palestina, Saudijska Arabija i Jemen, a Rusija i Kina će biti izložene spoljnim pritiscima i provokacijama, tako da će prst držati na obaraču. Migranti će praviti probleme duž rute koja ide od Turske prema Grčkoj, pa dalje ka našim prostorima. Moguća je i njihova pobuna u Federaciji Bosne i Hercegovine, a posebno na granici s Hrvatskom. Nemačka i ostale germanske zemlje imat će problema s vojno sposobnim licima koja se predstavljaju kao migranti sa Bliskog istoka. Mars u znaku ovna ukazuje da je pred nama talas pakleno toplog vremena zbog kog će izbiti masovni požari širom meridijana. Prema Ptolomejevom tetrabiblosu znak ovna odnosi se na veći deo Evrope, tako da će stari kontinent biti suočen s velikim izazovima i protestima, posebno u Velikoj Britaniji, Nemačkoj, Danskoj, Francuskoj, a kada je reč o ostatku sveta, ni Sirija neće biti pošteđena problema. Kada je reč o Islamskoj republici Iran, ni ona neće biti pošteđena neprijatnosti i crne hronike u nastavku godine. Vremenske nepogode aspektovane su u Grčkoj, Srbiji, Hrvatskoj, Albaniji, Severnoj Makedoniji, Crnoj Gori, Italiji, Bosni i Hercegovini, a u azijskom delu sveta Japan i Indonezija su ugroženi od zemljotresa i tsunamija. Nestabilnosti će biti i u Kini. Španija i Portugalija imaće problema sa požarima. Sukob između Turske i kurdskih pobunjenika mogu ponovo eskalirati u nastavku 2020. Dok Mars bude u znaku ovna, ljudi treba da čuvaju glavu jer su aspektovani problemi s vilicama, očnim pritiskom, vidom, sinusima i tenzionim glavoboljama. Poštovani prijatelji, bila je ova astrološka analiza aktuelnih dešavanja kada je reč o planetarnim tranzitima iznad Srbije, regiona i sveta za 2020. godinu. Ja sam autor, astrolog i pisac Velimir Remić. Hvala vam za pažnju.